Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik na programu radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Selma Ljajić. Na početku, vesti dana. Grad Novi Pazar dobio prvu nagradu u oblasti efikasnosti i delotvornost. Ova nagrada dodeljena je gradu Novom Pazaru za uvođenje elektronske pisarnice, koja omogućava građanima delotvornije i efikasnije pružanje usluga. Najavljena intenzivna građevinska sezona za izradu projekata, iz gradske kase se izdvaja 70 miliona dinara. Nakon verbalnog sukoba člana opštinskog veća Milana Gačevića i odbornika SDP-a iz Udina Šantića, prekinuto skupštinsko zasedanje u Prijepolju. Sa sednice su udaljeni većni Gačević i odbornik Šantić. Odbornik Bahrija Beganović na zasedanju skupštine rekao da će Samir Tandir biti saslušan oko afere Centar za socijalni rad. Od sutra pa do 17. februara košarkaše očekuje završnica kupa Radivoja Koraća u Nišu. Sutra oblačno, temperatura do 8 stepeni. Ovako, smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne oseti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio? Samo 3 godine se kačim! Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom. Nameštaj Tahirović. Učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Odlukom Komisije za izbor najbolje prakse u oblasti primene principa dobre uprave na lokalnom nivou namenjenih jedinicama lokalne samouprave, koje su u 2018. godini najviše doprinele razvoju i primeni principa dobre uprave na svojoj teritoriji, grad Novi Pazar dobio je prvu nagradu u oblasti efikasnost i delotvornost. Ova nagrada dodeljena je gradu Novom Pazaru za uvođenje elektronske pisarnice koja omogućava građanima delotvornije i efikasnije pružanje usluga. Prema rečima načelnika Gradske uprave za izvorne i poverene poslove Almira Lekovića, e-pisarnica je samo početni korak u razvijanju što kvalitetnijih usluga prema građanima i odgovaranju na njihove potrebe. Svečani skup povodom proglašenja i uručivanja nagrada i priznanja gradovima i opštinama, čije prijave su izabrane za primere najbolje prakse, bit će održan u Beogradu 21. februara 2019. godine. Nagrade dodeljuju Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu i Stalna konferencija gradova i opština u okviru projekta Unapređenje dobrog upravljanja na lokalnom nivou. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac najavljuje intenzivnu građevinsku sezonu, ne samo kada je u pitanju realizacija zacrtanih planova, već i kada se radi o izradi projekata, za što je iz gradske kase izdvojeno 70 miliona dinara. Takođe, grad je raspisao javnu nabavku za izradu geomehaničkog elaborata koji podrazumeva arhitektonske, tehničke i geodetske usluge na 9 katastarskih parcela u katastarskoj opštini Izbice, nadomak Novog Pazara, gde bi trebalo da bude novo muslimansko groblje. Ove godine grad Novi Pazar je izdvojio 70 miliona za izradu projekata, a pre svega izdvojili smo novac za kupovinu zemljišta za toplanu na biomasu, izmeštanjem toplane iz centra grada, gde će biti znatno jeftinije grejanje našim sugrađanima. Znamo da je trenutno toplana se koristi mazut, koji je izuzetno skup, a i samim izmeštanjem iz centra grada bit će smanjeno zagađenje. Kupovina zemljišta za fabriku za preradu otpadnih
voda. Planiramo u ovoj godini kupovinu zemljišta za osnovnu školu u Šutenovcu, kao što sam rekao, i kupovinu zemljišta za muslimansko groblje. Za izradu elaborata za novo muslimansko groblje raspisana je javna nabavka. Ugovor će biti potpisan sa ponuđačem koji ponudi najnižu cenu za posao koji je u obavezi da završi najkasnije za 15 dana. Rok za podnošenje ponuda je utorak 19. februar do 13 časova. Nakon verbalnog sukoba člana opštinskog veća Milana Gačevića i odbornika SDP-a iz Udina Šantića, prekinuto je skupštinsko zasedanje u Prijepolju. Sa sednice su udaljeni većnik Gačević i odbornik Šantić. Žustru polemiku odbornici su vodili tokom rasprave o hapšenju odgovornih u Centru za socijalni rad. Odbornik Bahrija Beganović naveo je da je u nastavku istrage tužilaštvo trebalo da sasluša Samira Tandira i predsednika opštine Prijepolje, Dragoljuba Zindovića. Molim vas, da bi mi nekoga zatvorili, morali bi imati osnov. A osnov je papiri. Što nema nikakve priče. Sad, ja koliko sam čuo, molim vas, znači ovo sve koliko sam čuo, mnogo bitni ljudi koji su u nekom, koji znaju koga, da su one dve se priznali. I da su, ja lično znam, da su oba dvije, lično im znam, dok su bili u opoziciji, sa nama su bili u opoziciji, mnogo korektne, mnogo pametne žene i poštene. Ali to ne znači da neće odgovarati. Da nikakve veze nema. Oni su odgovorni, oni potpisuju i da one moraju odgovarati. Tu nema priče, hoće li neće. Znači, ako se dokaže, slušajte, ja sam trgovac, to je moj posao. Privreda. Ne možeš ti da kupiš nešto to košta, na primjer, prozor. 100 eura prozor koji god se. Ma koji hoćeš prodati 100 eura, veći manji 150 eura. Ne more svoj nešto 1000 dana. Ne more 1 eura. Pa to je vam pamet, ljudi, pa to je frigovano. Tako to su, nema veze. Ne može paketići. To je providno. To je toliko providno, ako košta 1000 dana ili 800 dinara, ako sam čuo, je to 13.000. Imate, znači, ima, hvala vas, kada puzite, brate, porad, tu možete udjeti na kućite, kje problema. To su neke stvari, i tako sam čuo, molite, da je gospodin Samir Tandir na redu, sad tako se priča, sa uvažavanjem, da je on, glavni, on ide na ispitivanje sad, i gospodin predsjednik, ono potpisnik, nešto bio, tako kažu, oni su sad koji treba, zgovaraju i sad će oko njih raditi. A ono što je malo prije rekao, gospodin Hajdarić, ja ću mu krivicu prijaviti, para država. A gospodin predsjednik sjedi i šuti, a on je u vlasti. Vi šutite, predsjedniče, a gospodin Hajdarić kaže, ovo je para država. Pobogu, brate, ja sam iz partizanske porodice, ja nikad u životu tako ništa nisam. Koja je god vlast bila, kad sam bio u opoziciji, ja sam rekao da je ova država dobra. Taka je, kakva je gotovo. I ja sam, to je vlasti, ali stidim se i podržavam se vlasti. Ali od ovakvih, koji kažu da je para država, ja ću krivičnu prijavu podnijeti. Jer tebi mogu, pošto nisi odbornik, tebi nije sigurno, lično da ću ja lično podnijeti krivičnu prijavu za para državu to. A neki presne šuti i dalje neki čega, jer on sad treba odgovara, on i gospodin Tandir odgovaraju. A one su nije poštene, ali nažalost, zakon je takav i oni će odgovarati. Oni su sve rekli tamo, ko je šta radio i tako. Prema tome, gospodin Stanu, da vi šutite, Marko, neko, ja kad nešto reknem, izleti nešto ili nešto normalno, da ti pojačam ton ili nekoga uvrijedim, vi hoćete da me slomite ovdje, i vi ćete na mene. A on govori protiv države koja činiš ti vlast, i ti šutiš. Bravo zove. Opširnije o dešavanjima u Prijepolju emitovat ćemo u sutrašnjem dnevniku. A u tekstu nedeljnika Stav Cerić na platnom spisku Saudije, Vatikana i Sebastijana Kurca, Hamza Ridžal kritikovao je bivšeg Rejsul Ulemu Mustafu Cerića. On je njegov nedavni post na Facebooku u kom postavlja pitanje predsjedniku Turske zašto ne traži da Vučić prizna genocid u Srebrenici, okarakterisao kao tendenciozni.
Bivši rejsul Ulema Mustafa Cerić prošla je sedmica na svom profilu na Facebooku postavio pitanje dana za turskog emenedžiju, predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana, zbog čega nije od Aleksandra Vučića tražio da prizna genocid nad Bošnjacima, ostavljenim mu u emanet. Na stranu to što je ovaj status lajkalo 90 duša i što nema naročitu težinu, s obzirom na to da ga ne piše zvanični predstavnik Bošnjaka. Značajno je spomenuti da je ovaj status Cerić napisao iz Abu Dabija, gdje je boravio na Međunarodnoj konferenciji Ljudsko bratstvo. Pretpostavimo da su Cerićeve namjere časne i da bivši rejs tek brine o odnosu Turske spram Bosne i Hercegovine. Pretpostavimo da ga kao muslimana boli nedovoljna briga Erdoana za Bosnom i Bošnjacima, a da ga kao intelektualca nesposobnog da razumije složene odnose ekonomskih i diplomatskih veza dviju država, u 21. stoljeću brine što Turska uopće sarađuje sa Srbijom, uprkos tome što ona nije priznala genocid u Srebrenici. Bojimo se da se ovdje ne radi o nerazumijevanju, već o tendencioznosti. Dok Cerić iz Abu Dabija dijeli svoje brige sa virtualnim pratiocima, ne brinu ga bilateralni odnosi Srbije sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima i Saudijskom Arabijom, sa kojom Srbija konstantno izgrađuje sve jače ekonomske odnose, redovno povećavajući obim trgovinske razmjene. Začudo nije ga toliko brinulo ni to što Srbija sama nije priznala genocid, već što Erdoan to od njih nije tražio, stoji u tekstu. Treba razumjeti da Cerić nastupa sa pozicije vjerskog autoriteta, pa da on to od Ćafira iz Srbije i ne očekuje, za razliku od braće iz Turske. Rezultat je to istančanog osjećaja za pravdu koje Cerić postavlja pred sebe i druge, pa ne može oprostiti predsjedniku jedne muslimanske države što ne traži priznanje genocida od Ćafira. I da Cerić dosljedno insistira na principima koje zastupa i koje zahtjeva od Erdoana, Isa alejhiselam bi bio spušten u njegovu kancelariju u upravnom odboru Vesatije. Kaže Riđal u svom tekstu i ističe da Cerić nije Hazreti Omer našeg vremena, već eksponent arapskih despotskih režima. On je u tekstu istakao da je Mustafa Cerić u Ujedinjenim Arapskim Emiratima boravio povodom posjete pape Franje kao član Međunarodne organizacije evropskih učenjaka EU-LEMA, organizacije koju financira Saudijska monarhija, Vatikan i aktuelna vlada Austrije. I dok je mudrovao o ljudskom bratstvu i potrebi za mirom u svijetu, istovremeno tipkajući status u kojem pita Erdoana zašto od Vučića ne traži priznanje genocida u Srebrenici, Cerić tokom svog nastupa nijednom riječju nije spomenuo zločin nad Hutima u Jemenu. Ne smeta Ceriću ono što snage koje podržavaju Saudijska Arabija i Ujedinjeni Arapski Emirati rade civilima Jemena, ali mu smeta što predsjednik jedne države nije od predsjednika druge tražio da prizna genocid koji se desio prije 24 godine. Nije Ceriću smetalo ni ubistvo novinara Džemala Kašogija, ali su mu baš teško pali napadi i pritisci na Saudijsku Arabiju povodom tog slučaja. Tada se oglasio na svom Twitteru. Naravno, ne smeta mu gostovati u Abu Dabiju, primati dobar honorar i pričati o miru u svijetu dok saudijski i emiratski projektili ubijaju nevinu jemensku djecu. Očito je da su Cerićevi zahtjevi za društvenom pravdom i islamskim principima u politici bili i ostali selektivni. Očito je da Ujedinjeni Arapski Emirati, kako primjećuje učenjakinja Farah El Sharif, koriste ugled islamskih učenjaka okupljenih na konferenciji da emiratsku ideju o jednom programu religijske umjerenosti prodaju globalnoj publici. Stoga te učenjake treba smatrati odgovornim zbog izgovorenih riječi i zbog posljedica koje one mogu imati u prešutnom odobravanju potencijalno štetnih mjera, kakve su ilegalno zatočenje, glad ili rat ili genocid u Jemenu. Stoji u tekstu. U klubu Heroja organizovano je večer arhitekture i druženje arhitekata iz Novog Pazara. Tokom skupa pozvani su svi koji se bave arhitekturom da se ujedine, da zajednički nastupaju i unaprede arhitektonsku sliku grada. Na ovaj način obeležen je i uspeh arhitektonskog studija Arsa iz Novog Pazara na konkursu za uređenje Savskog trga u Beogradu. To je bio jedan međunarodni konkurs na kome jedan relativno mali studio, kao što je arhitektonski studio Arsa, dobio pravo otkupa, dakle, na tom konkursu, na kome su učestvovali 25 arhitekata, odnosno arhitektonskih studija širom sveta, gdje su prvu nagradu uzeli arhitekte iz Španije, drugu nagradu su uzeli arhitekte iz Slovenije, treću nagradu su uzeli, dakle, naše kolege iz Sjedinjenih Američkih Država, dok su uz arhitektonski studio Arsa iz Novog Pazara otkup dobili i arhitekte iz
iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Shodno tome da arhitektonski studio Arsa postoji već nešto malo preko godinu dana, ovo je jedan veliki uspeh kako za naš mali studio, tako i za naš grad koji se našao na jednoj arhitektonskoj sceni u kojoj su, dakle, veliki igrači, veliki arhitekte, velika imena u svetu arhitekture. I ono što mi želimo, dakle, da podstaknemo jeste da u Novom Pazaru postoji veliki broj mladih arhitekata koji deluju pojedinačno, dakle samostalno, i ovo je bila priča i, dakle, jedan generator pokretačkih ideja o jednom osnaživanju i jednom zajedničkom udruživanju na mnogo većim projektima. Ukoliko se udružimo, zaista možemo mnogo više učiniti nego što je do sada bio cilj. Za sve ljubitelje likovne umetnosti sutra će biti otvorena izložba radova članova Novopazarskog udruženja likovnih umetnika Sopoćani. Naš Armin Šaljić je u muzeju i prati pripremu ovog događaja. Selma, ovde u Novopazarskom muzeju RAS uveliko protiču pripreme za izložbu koja će biti otvorena sutra u 19.30. U pitanju je izložba Nulusa. Ovde pored mene je kustoskinja muzeja RAS, Svetlana Čeković. Dobroveče, recite nam kako protiču pripreme i ko će to sve sutra izlagati? Pripreme su protekle, da kažem, u najboljem mogućem redu. Evo, kao što vidite i kao što gledalci mogu da vide, uglavnom su sve slike okačene na zid. U pitanju je izložba Novopazarskog udruženja likovnih umetnika Sopoćani. Ovo udruženje se još postoji od 1975. godine i tada su bili okupljeni oko Kluba likovnih umetnika Sopoćani i mogu reći da od tada pa do danas oni su aktivno izlažu u različitim prostorima u našem gradu, a i šire, a inače udruženje okuplja kako akademske slikare, tako i fotografe, karikaturiste, grafičare, kao i ljude kojima je slikarstvo u stvari samo hobi. Tako da, pored različitih senzibiliteta i pogleda na umetnost i različitih i raznorodnih generacija, ovde posetioci izložbe koja će biti sutra u 19.30 časa mogu zaista da vide sve ono, nadam se, što njih pre svega interesuje, jer u stvari rezultati rada tog udruženja su sada nama dati na uvid, ono što u stvari jeste suština, tako da na jednom mestu prepuštamo sudu publike kada dođe da procene šta je to što im se najviše dopada. Hvala vam puno za informacije. Meni još preostaje da napomenem da je otvaranje izložbe sutra u 19.30. Studio. Nevladina organizacija Svetionik i Direkcija za tursku dijasporu i srodne zajednice vlade Republike Turske počinju sa realizacijom druge po redu Balkanske omladinske škole u Novom Pazaru. Reč je o obrazovnoj platformi za talentovane i uspešne studente, a prijave su moguće do noćas u ponoć. Kao što je i najavljeno na svečanosti povodom uspješno okončanog prvog projekta Vlada Republike Turske, odnosno Direkcije za tursku dijasporu i srodne zajednice, zbog izuzetne organizacije i uspješno sprovedenog projekta, omogućila je nevladinoj organizaciji Svetionik da Balkansku omladinsku školu realizuje i u narednom periodu. Projekat podrazumijeva realizaciju brojnih tromjesečnih aktivnosti. Predviđene su mnoge radionice, tribine i predavanja eminentnih stručnjaka iz zemlje i svijeta iz oblasti historije, kulture, književnosti, prava i religije. Balkanska omladinska škola predstavlja program neformalnog obrazovanja i podržanja od strane Ministarstva Republike Turske. Održava se već drugi put u našem gradu i on u stvari predstavlja jednu edukativnu platformu čiji je cilj podarivanje nekih osnovnih znanja iz humanističkih i društvenih nauka kao što su pravo, ekonomija, mediji, književnost, psihologija, politika, religijske nauke. I ceo program je organizovan u modulima. Pored predavanja koje sam spomenula, program se realizuje i kroz razne radionice, panel diskusije. Prijave traju još danas, tako da ovom prilikom pozivam sve studente osnovnih i master studija, ukoliko se nisu prijavili, da se danas prijave, do ponoći to mogu raditi, a više o načinu prijave mogu saznati na sajtu organizacije svetionik.rs ili na našem Facebook profilu. Kroz ovaj projekat učesnici će imati priliku da putuju na ekskurzije. Za sada su potvrđeni
najavljeni odlasci u Crnu Goru i Republiku Tursku. Nakon završenog projekta svi učesnici će dobiti certifikate organizatora, nevladine organizacije Svetionik i Direkcije za tursku dijasporu i srodne zajednice Vlade Republike Turske. Za Dnevnik televizije Novi Pazar, Aleksandar Nićiforović. Prema programu rada stručne, poljoprivredne i savjetodavne službe Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja i lokalne samouprave organizovani su skupovi u svim poljoprivrednim centrima. U svim centrima održan je sastanak sa svim predsjednicima poljoprivrednih centara i članovima upravnih odbora, gde se razgovaralo uglavnom o realizaciji programa iz prethodne godine. Najviše reči bilo je o značaju upotrebe poljoprivredne mehanizacije i rasporedu budžetskog novca za 2019. godinu. Sastanci sa predstavnicima poljoprivrednih centara Požega, Deževa i Trnava već su održani i na njima su dogovoreni detalji o nabavci i upotrebi postojeće poljoprivredne mehanizacije. Ono što je bilo od velikog značaja jeste dogovor oko raspodele budžetskih sredstava za 2019. godinu. Počeli smo prvo od toga da dva centra koriste jednu mašinu. To je nešto što je najkvalitetnije, najbolje. Požega i Deževa će koristiti jednu istu mašinu za vađenje luka, jednu istu mašinu za sadnju prase, dok će više udruženja u udruženju Trnava koristiti jednu istu mašinu da bi uštedili u novcu, a dobili u broju mehanizacije. Inženjer ratarstva i povrtarstva Smail Ejupović kaže da poljoprivredna stručna savjetodavna služba u saradnji sa Međuopštinskom unijom poljoprivrednika se trudi da nabavi što bolju i noviju mehanizaciju koja će dati najbolje rezultate i pomoći ekonomsku moć poljoprivrednika. Uzimaju se obzir da je naša mehanizacija inače u Republici Srbije stara, ali ovdje kod nas je ta mehanizacija negdje na nivou 30-35 godina, neka srednja starost. Onda smo bacili akcenat ove godine na to da poboljšamo mehanizaciju. Ne samo mehanizaciju, nego i strukturu mehanizacije, obim, kvalitet, a i da ta mehanizacija bude upotrebljiva za naše predele brdsko-planinske, da bude funkcionalna i da može koristiti što više ljudi. Zato smo se fokusirali na udruženje koje imaju više članova i obuhvatili sigurno jedan široki krug poljoprivrednika i poljoprivrednih udruženja. Poljoprivrednici Radovan Ristović iz sela Brestovo i Samir Ibrahimović iz sela Cvijetnje kažu da su ovakvi sastanci veoma značajni za njih, jer se na njima od stručnih ljudi iz oblasti poljoprivrede može saznati dosta korisnih stvari o upotrebi i značaju mehanizacije i da se na lakši način može doći do nje i da se na taj način lakše može raditi. Pa sad, za sad u mehanizaciju što smo dobili, znači, služi nam ekstra i mnogo nam olakšava uslove, znači, za setvu spremanje i za uopšte skraćuje nam vrijeme. A sad za ovo što smo danas bili na sastanku za mehanizaciju, da se dogovorimo koja bi nam najviše potrebna mehanizacija bila da bi pisali da bi dobili za to. Pa ovo nam mnogo značajno za sve poljoprivrednike, jer preko ovih zajednica, preko poljoprivrednih udruženja, da bi mogli da dobijemo poljoprivredne mašine, traktore i to sve što ostalo treba za poljoprivrednike. Pored programa nabavke opreme i mehanizacije nastavit ćemo i sa programom kupovine creva za dovod vode, gde će se nastaviti podela creva poljoprivrednicima, najavio je Sajtarić. On je rekao da je do sada podeljeno 43.500 metara creva i to je pokazalo dobre rezultate jer je obezbeđeno dovoljno vode za zasade malina i voćnjaka. Najnovije vesti iz sveta sporta donosi nam Miljan Minić. Miljane, izvoli. Hvala Selma. Počinjemo košarkom od sutra pa do 17. februara. Košarkaši očekuje završnica Kupa Radivoja Koraća u Nišu. Trener Partizana Andrea Trinkieri smatra da je favorit za trofej Crvena zvezda, ali ističe da njegovi igrači razmišljaju samo o prvom protivniku u Novom Pazaru. Italijanski stručnjak tvrdi da neće biti lako, jer crnobeli, kako navodi Trinkieri, nemaju iza sebe mnogo takvih utakmica. S druge strane, Novopazarci žele da u svom prvom učešću na finalnom turniru Kupa Radivoja Koraća ostave što bolji utisak. U pazarskom taboru ističu da je plasman među 8 najboljih u kupu Radivoja Koraća, do kojeg se stiglo osvajanjem drugostepenog takmičenja na nivou Košarkaškog saveza Srbije, odlična reklama za grad, klub, igrači i sve ljude u stručnom štabu i upravi. Ulogu favorita ipak prepuštaju braniocu trofeja. Razlika u kvalitetu je ogromna, to su dva nivoa
različita košarke. Partizan igra na vrhunskom nivou košarku već godinama. Ono što nas očekuje sutra, sigurno neke situacije koje nemamo na treningu i koje nemamo u ovoj ligi. To znači, što tiče i odbrane i napada, mnogo jače, mnogo snažnije, mnogo kvalitetnije. U pripremi za ovu utakmicu tražio sam i tražim od svojih igrača samo da pruže svoj maksimum, da vide u ovom trenutku na kom su nivou i koliko mogu da se suprotstave nekim ekipama kao što je Partizan. Utakmice u hali Čair počinju u 19:30 posle duela Sveti Đorđe FMP. Nadam se da ćemo sutra ipak uspeti da reprezentujemo Novi Pazar na pravi način i da koliko toliko pružimo neki dobar otpor Partizanu. Favoriti su normalno oni. Mi ćemo, siguran sam, dati svoj maksimum, koliko je to u ovom trenutku, vidjet ćemo sutra. 80-90% ove ekipe nikada nije igralo protiv Partizana. Sutra im je lepa prilika da odigraju tu utakmicu, ko zna kada će sljedeći put da se ukaže, ako ne budu samo u grupi u Superligi. Očekujem da nas prebiju, da nas pretrče, da nas naskaču, a isto tako očekujem i da mi odgovorimo na sve to maksimalno angažovano i s razlogom smo tamo gde jesmo. Svi znamo šta je Partizan, da je to velika razlika u nivou. To će nama značiti da vidimo gde smo, da odmerimo snage sa njima. Sve nas to čeka u Superligi. Očekujem maksimalnu angažovanost moje ekipe, jedan dobar, da kažeš, trening da odradimo, da se pobijemo, pa da možda iznenadi. Čelnici Novopazaraca učinili su mnogo tokom prethodne dve godine, pa publika u Pendiku gleda vrhunsku košarku. Kup je ipak najvredniji kamenčić u mozaiku. Istorijski uspeh za košarkaški klub i grad Novi Pazar. Prvi put u istoriji kluba plasirali smo se na kup Radivoja Koraća. Sami znate, ovo je zemlja košarke i biti među 8 najboljih ekipa nije mala stvar. Kao što znate, u KLS-u smo u samom vrhu i pozvao bi sutra publiku koja može da dođe do Niša u hali Čair da nas prati. Biće za nas jedan dobar trening i da malo tempiramo formu za nas, ono što najviše interesuje KLS. Mi već utorak igramo protiv Vršca i to nam je ono što kažu prioritet. Ovo je kao neka nagrada i za igrač, i za klub, i za grad. Plasman među 8. Nećemo se predati, ali ono što kažu, daćemo sve od sebe da bar utakmica bude zanimljiva. Trener Popović i Nešović igrali su i osvajali kup takmičenja, koja su im posebno ostala u sećanju. Lično ja sam najviše učestvovao u osvajanju prvenstva tada SR Jugoslavije. Što tiče kupa, kao kupa tu u Mariboru sam bio klinac, ali sam malo igrao i ostao mi je u lepom sećanju, naravno. Mogli bi se reći da posjedujem neko iskustvo sa tim kupovima. Preostala dva četvrt finala na programu su u petak, a snage će odmeriti Mega BMX i Borac, odnosno Crvena zvezda i Dinamik. Fudbaleri Novog Pazara odigraće sutra prvu kontrolnu utakmicu tokom priprema u Lcinju, a rival od 14 časova biće im Jezero iz Plava. Dan kasnije u istom terminu Pazarcima predstoji duel s Igolom, dok je za 17. februar od 14:30 predviđen test protiv Tutina. Izabranici Neška Milovanovića igraće 19. februara s Ulcinskim Otrantom, dva dana kasnije s Arsenalom iz Tifta. Oba meča na programu su od 14 sati. Ekipa se u Novi Pazar vraća 22. februara, pet dana pre nastavka takmičenja u prvoj ligi Srbije. Novopazarski teniseri Hamad Međedović i Fatma Idrizović otputovali su u Francusku, gde će od 15. do 17. februara predstavljati Srbiju na završnim turnirima Winterkupa uzrastu do 16 godina. Međedović je u timu sa Stefanom Popovićem i Lukom Jovanovićem, a njih u Ronšanu očekuju selekcije Bugarske, Češke, Francuske, Nemačke, Poljske, Rusije i Švedske. Idrizović, Nikol Palaček i Natalija Senić igraju u Brestu, a za šampionsku titulu konkurišu i reprezentacije Belorusije, Nemačke, Italije, Holandije, Poljske, Rusije i Ukrajine. Sjenički nordijac Sabahudin Rastić zauzeo je 59. mesto u trci na 7,5 km slobodnim stilom na Zimskom olimpijskom festivalu Mladih Evrope u Sarajevu. 18-godišnji reprezentativac Srbije prešao je stazu na Velikom polju na Igmanu za 22 minuta, 32 sekunde i 2 desetinke. Zlatnu medalju osvojio je Norvežanin Martin Kirkeberg Mork vremenom 19:47.3. Njegov sunarodnik Edvard Sandvik sa 8 sekundi slabim rezultatom osvojio je srebro, a bronza je pripala Klaursinu Nuferu iz Švajcarske, čiji zaostatak za pobednikom iznosio 13 sekundi. Trku na 7,5 km slobodnim stilom završila su 92 takmičara.
Sportski blok završavamo kajakom, najbolje kajakaše Srbije. Od kraja sedmice očekuju pripreme u Trebinju. Među pozvanima i takmičar Novopazarskog Starog Grada, Alen Tahirović, specijalista za spust na divnim vodama, kojem predstoji prva sezona uzrastu mlađih seniora. Pripreme u Bosni i Hercegovini trajaće 8 dana. Tahirović veruje da će podići formu što bi mu omogućilo da ostvari norme za predstojeće takmičenje u mlađe seniorskoj i seniorskoj konkurenciji. Na svetskom takmičenju očekujem da uzmem neku medalju, sad daćem se od sebe, kao dosta smo davali. Prošla godina je bila dosta dobra, išli smo na evropska svetska takmičenja u olimpijskim disciplinama, čak smo se takmičili i u Beogradu na divnim vodama, u Beogradu na mirnim vodama, u mirnovodašima, dosta solidan nastup. Za reprezentaciju je prošle godine nastupao kao junior i mlađi senior. Kako procenjuje kvalitet tih generacija i mogu li se približiti svetskom vrhu? Mislim da ima naša generacija dobru perspektivu. Eto, na evropskom posle, ja mislim, oko 4 godine niko nije ušao u finale na evropskom prvenstvu. Ja sam ušao na finale, ali zbog malih kikseva i nekoliko stotinki izmakla je medalja. Tako da nadam se da ove godine neće biti tako. San svakog sportiste su olimpijske igre. U kajaku na divnim vodama olimpijska disciplina je slalom. U slalomu nemamo mi toliko uslova da bi otišli na olimpijadu i da bi ostvarili tu normu, ali nadam se, počeo sam da veslam na mirne vode, na jezero gore Ribariće i nadam se da ću na mirne vode ostvariti normu prvo za reprezentaciju, pa posle da ću, ako Bog da inšala, otići na olimpijadu, da li 2020. ili 2024. sad ne znam. Što se slaloma tiče, Tahirović je prošle godine bio učesnik svetskog prvenstva u Ivreji i evropskog šampionata u Bratislavi, gde je odmerio snage sa starijima od sebe. U spustu na kontinentalnom prvenstvu za divlje vodaše u Skoplju zauzeo je 14. mesto u K1 sprintu, 21. u klasiku, dok je ekipno s Markom Jovićem i Matijom Vejzovićem šesti u Evropi. U teškim uslovima na Goli živi porodica Kostović. Dragi i Radovanka imaju 11 dece, ali nemaju nikakva primanja, čak ni dečiji dodatak. Preživljavaju u surovim planinskim uslovima zahvaljujući poljoprivredi i nešto stoke koju uzgajaju. Ovim makadamskim putem, zimi često neprohodnim, stiže se do golijskog sela Ljuljac i kuće Dragog i Radovanke Kostović. U ovoj kući živi 13 članova porodice. Njih dvoje, Dragijevi roditelji i još 9 dece, od ukupno 11 koliko ih imaju. Kreki, svaki jaki. Mučenički. Mučimo se, radimo da živimo, da preživimo. Sve teže. Jel može da se preživi danas? Dosta teško. Može kako može. Tanja, hoće mi upoznaš sa braćom i sa sestrama, kako se zove oni? On se zove Miljan, on Danilo, on Ivan, ona što plače je Anđela, ja sam Tanja i on je Luk. A, Anđela nije baš dobra, jel da? Jel često ovako plače? Radost u dom Kostovića nedavno je doneo ovaj dječak. Ima ime Krsto. Rodio se na Krstovdan. Dragi i Radovanka imaju i unučiće. 3 ćerke više ne žive sa njima i imaju svoje kuće. Lepo je kad ti dođu ćerke i zetovi. Inače vas dvoje ste sada baba i deda? Jesmo, jesmo baba i deda. Pre 6 godina postali. Ako je suditi po onoj staroj da se bogatstvo meri brojem dece, oni su među najbogatijim. Međutim, uslovi u kojima žive su više nego skromni. Sram te bilo. Teško je, Boga mi. Sin ima 24 godine. Evo, vi su mali. Ovo troje idu u školu. Miljan je 5, Ivo 4. Ivo 3, a Tanja 4. Evo, ova su mala po sve i tako. Malo poljoprivredu, malo stočarstvo. Malo stoke imamo, 2-3 krave i 20 novaca. Kosimo, spremamo za njih, sejemo pomalo žita da imamo za sebe i eto tako snalazimo se. U kući bez osnovnih stvari živi sada 9 dece. Trude se koliko mogu da budu dobri đaci. Kad krene avion ka zemlji dole, sa neba plava, da li bi voleli
da kroz vratanca proviri na vas poznata glava. Odličan sam đak, volim najviše srpski predmet, ali matematika mi je draga. Ovako rade. Kostovići nemaju nikakva primanja, žive od poljoprivrede. Ovde svi moraju da rade, pa i oni najmlađi. Ja sam Miljan Kostović, idem u školu Oša Rastko Nemanjić, peti sam razred osnovne škole. Ovako je li težak život? Pa, jeste. Pa dosta u jest, porodici. Jeste. Put je ovde loš, zimi kad pada veliki snegovi, baš imali smo problema zimos. Imamo već rizik i za kuću, vidite, tu ima neka voda jaka, od uve kažu da je to klizalo, to je bio veliki, veliki grot kamena. Pa je to sve potone. I sad ovako ovo kompletno kliza ovde dole. Pa tu bi primaklo i blizu kuće, potonulo je dosta. Mada nije još kuću diralo, ali ništa se ne zna. I dok sela u Srbiji izumiru, Ljuljac živi, zahvaljujući Kostovićima. Međutim, zbog nemaštine, tragajući za boljim uslovima, verovatno će i ova deca kada odrastu napustiti živopisan golijski kraj. Prema najavama prognostičara, sutra nas očekuje umereno oblačno vreme. Maksimalna temperatura u zemlji 8 stepeni, u Novom Pazaru najviše 4. Detalje o vremenu pogledajmo u prognozi koja sledi. U većini krajeva u zemlji sutra oblačno, a u većem dijelu zemlje i suvo vrijeme. Uveče i tokom noći na zapadu i jugozapadu Srbije mjestimično kiša i snijeg. Najviša temperatura na nivou zemlje 8 stepeni. U Novom Pazaru sutra oblačno uz umjeren povetarac. Temperatura će se kretati od minus 6 do 4 Celzijusova stepena. Duvaće sjeverozapadni vjetar brzinom 3 metra u sekundi. U Sjenici oblačno i suvo, temperatura od minus 10 do 0. Vesti dana i na kraju dnevnika. Grad Novi Pazar dobio prvu nagradu u oblasti efikasnost i delotvornost. Ova nagrada dodeljena je gradu Novom Pazaru za uvođenje elektronske pisarnice, koja omogućava građanima delotvornije i efikasnije pružanje usluga. Najavljena intenzivna građevinska sezona za izradu projekata, iz gradske kase se izdvaja 70 miliona dinara. Nakon verbalnog sukoba člana opštinskog veća Milana Gačevića i odbornika SDP-a iz Udina Šantića, prekinuto skupštinsko zasedanje u Prijepolju. Sa sednice su udaljeni većni Gačević i odbornik Šantić. Odbornik Bahrija Beganović na zasedanju skupštine rekao da će Samir Tandir biti saslušan oko afere Centar za socijalni rad. Od sutra pa do 17. februara košarkaše očekuje završnica kupa Radivoja Koraća u Nišu. Sutra oblačno, temperatura do 8 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste dnevnik radio televizije Novi Pazar. Više informacija potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala što ste uz nas. Doviđenja.